Do septembra 2014. godine Goražde je bilo fakultetski grad kroz isturena odjeljenja Pravnog i ekonomskog fakulteta Sarajevskog univerziteta i kroz FIT fakultet informacionih tehnologija Univerziteta Džemal Bijedić Mostar. Na vanrednoj sjednici Skupštine Bosansko-podrinjskog kantona Goražde održano 11. septembra 2014. godine, poslanici su većinom glasova dali saglasnost vladi na osnivanje internacionalnog univerziteta u Goraždu. Univerzitetski profesori Zijad Jagodić, Amila Alikadić Husović, Marinko Pejić, Nedžad Ajnadžić, Nihada Ahmetović i Enver Isović dali su mišljenje na osnivanje univerziteta. Nedugo zatim, 5. decembra 2014. godine, Internacionalni univerzitet je svečano otvoren u zgradi Islamskog kulturnog centra u Goraždu. Opredeljenje da preuzem ovaj veliki izazov koji nosi velike neizvjesnosti jeste motiv da ponovo dođem tamo odakle sam krenuo. A kako se uopće došlo na ideju da Goražde dobije univerzitet, jedan od osnivača, profesor dr. Emir Duranović, je u programu naše medijske kuće u februaru 2015. godine izjavio. Ja ću ispričati najiskrenije kako sam došao na ideju. Dakle, prije dvije godine sam ja krenuo sa inicijativom, sa idejom za osnivanjem univerziteta u Konjicu. Vi ste inače iz Konjice. Ja sam inače iz Konjice, jeste. Međutim, to tamo nije išlo. A obično ono što ne ide negdje tamo, ide u Goraždu. Na toj skupštini sam ja vidio da je to praktično 100% podrška, da su Goraždani voljni da podrže taj univerzitet. Jer znate šta, mislim, možemo mi imati ne znam koliko ideja i ne znam koliko novaca ako se nema podrška kompletnog grada od ovog univerziteta, ovdje neće biti ništa. Već na startu krenulo se vrlo optimistično sa 4 fakulteta i to edukacijski, društveni, znanstvenih i tehničkih nauka sa ukupno 13 studijskih smjerova. Dio prostora Islamskog kulturnog centra ustupljen je tada na korištenje. Kada sam imenovan za muftiju Goraždanskog, ni kriv ni dužan, naravno nisam to očekivao. I kada sam saznao da ovdje imamo Islamski kulturni centar, ja sam imao jedan san i on je bio moj do dana današnjeg. Imao sam san da u ovom Islamskom kulturnom centru imamo nešto što se zove International School. San je trajao samo nekoliko mjeseci. Krajem augusta 2015. godine Internacionalni univerzitet seli iz Islamskog centra i dobija prostor sa svega nekoliko učionica u aneksu Mješovite srednje škole Enver Kozderović. I pored pune podrške prošle, ali i sadašnje vlade, kako tu ostalom i ne kriju osnivači univerziteta, ova visokoškolska ustanova nije adekvatno odgovorila tada postavljenim ciljevima i zadacima. Godina i 3 mjeseca od osnivanja sasvim je dovoljna vremenska distanca da se počnu donositi određeni sudovi, kaže resorni ministar obrazovanja Damir Žuga. Ja vidim sad da je otprilike ono što već nekoliko godina u drugim kantonima imaju problem s visokim obrazovanjem, dobili smo i mi u našem kantonu. Dakle, stvarno od strane ovog ministarstva, ljudi na tom internacionalnom univerzitetu u Goraždu imali su veliko razumijevanje. Nekad su to znali cijent, nekad nisu. Nekad su se bavili možda našim poslom, vodili obrazovnu politiku na nivou kantona. Ja ne znam šta je to prethodna vlast obećavala, dogovarala, ali evo, uvjeravam vam sve da ćemo mi najadekvatnije naći rješenje za sve ovdje kako bismo ovu situaciju priveli kraju adekvatno. Dakle, sve na njima. Očekivao se masovni interes kako domaćih, tako i stranih studenata, prije svega onih iz Turske. Podaci koji govori o broju studenata na Internacionalnom univerzitetu u Goraždu različiti su rektora univerziteta Mehmeda Avdagića i ministra Damira Žuge, no kako god broj studenata je mali, i s pravom se postavlja pitanje opravdanosti njegovog postojanja. I do 200 studenata mi sad imamo. Nije to ono što smo mi očekivali. Tamo imamo 149 studenata, od čega su 108 redovnih studenata, 41 vanredni student i od toga imamo 29 studenata stranih državljana, to jest studenti iz Republike Turske. U službenim novinama Bosansko-podrinjskog kantona Goražde iz 28. januara 2010. godine, gdje su definirane odredbe zakona o visokom obrazovanju, član 21 standardi i kriterijumi o broju nastavnog kadra, eksplicite se navodi.
Visokoškolska ustanova ispunjava kadrovske uvjete ako ima u radnom odnosu najmanje jednu polovinu od ukupnog broja nastavnika potrebnih za izvođenje nastave na obaveznim nastavnim predmetima za sve cikluse koje organizira utvrđenim nastavnim planom, osim na Akademiji umjetnosti. Nastavni kadar čini samo 5 redovnih profesora. Riječ je o rektoru univerziteta Mehmedu Avdagiću i još 4 dekana svakog od pobrojanih fakulteta. No i pored toga, Avdagiću nema ništa sporno i tvrdi da je taj broj uz angažovanje asistenata dovoljan za odvijanje nastavnog procesa. Kad je u pitanju kadrova ispunjavamo, dakle mi smo angažovali veliki broj kadrova. Pitanje samo sad se može postaviti pitanje, evo ja ću dati odgovor bez postavljenog pitanja. Da li su u radnom odnosu ili nisu u radnom odnosu? Znači fakultet ispunjava kad su u pitanju kadrovi, mi smo sve predmete pokrili. Tamo trenutno radi 5 uposlenika koji su u radnom odnosu, to su dekani i rektor, i oni su ujedno i profesori na svakom od ovih fakulteta. Pored njih imamo još 23 osobe koje su angažovane po ugovoru o djelu, plus 15 asistenata, jedan asistent iz Republike Turske za studente iz te zemlje. Iako je u obavezi, univerzitet nema nastavno-naučno vijeće. Pa recimo na ovom univerzitetu nemamo nastavno-naučno vijeće još uvijek formirano, zato što se ono formira od stalno uposlenih profesora. Dakle, i ovom spomenut ću još jednom ću se vratiti da ovi 5 profesora su angažovani na određeno vrijeme. To su 4 dekana i 1 rektor. Svi ostali su u ugovoru o djelu. Dakle, nemamo nastavno-naučno vijeće i njegovu ulogu ta trenutno radi senat, koji opet, kažem, od svojih, mislim, 12 članova, njih 7 su angažovani po ugovoru o djelu, što zakon ne podržava i ne odobrava. Senat postoji, a zanimljivo je i koga čini. Senat čini uposlenici. Dakle, po pravilu senat bi trebalo da čini kao najviše, evo mogu da kažem, dakle, članovi senata iz reda nastavnog osoblja trebali bi da čini članovi nastavnog naučnog vijeća svakog od ovih fakulteta. Međutim, evo upravo zbog onog problema što smo malo prije rekli da imamo svega 5 uposlenih tamo na određeno vrijeme, ostali su po ugovoru angažovani, dakle imamo problem da senat je preuzeo obavezu, sad trenutno privremeno, obavezu nastavno naučnog vijeća. Međutim, dosta stvari ovdje kod zakona rečeno je da se nešto senat odlučuje na prijedlog nastavno naučnog vijeća. Dakle, mogli bi mi jako puno govoriti ovdje o nekim stvarima, nekim propustima. Zakon o visokom obrazovanju jasno propisuje i postojanje univerzitetske biblioteke sa najmanje 20.000 jedinica, no ni u tom segmentu univerzitet ne ispunjava osnovne uvjete za rad. Znači, svaki od ovih fakulteta mora imati usku tu stručnu literaturu i knjižni fond. Evo, na zahtjev same komisije da im se dostavi isto, oni su to podrazumijevali da elektronsku formu dostavi, ne. Dakle, elektronska forma ne dolazi u obzir. Dakle, te stručne literature za svaki od ovih fakulteta nemaju oni tamo trenutno sad adekvatno i to je jedan od propusta koji smo mi uočili. Mislim da nisu ni blizu onoga potrebnog, pogotovo kada je u pitanju medicina. Ima li ovaj univerzitet univerzitetsku biblioteku? Ima li dovoljan broj naslova? Pazite, imate sad nešto novo. Vi znate koliko je tehnologija informatika odšla. Mi imamo potpisan ugovor sa elektronskom bibliotekom gdje imamo 2 milijuna. Dakle, svi naši studenti imaju pristup toj biblioteci, mogu da koriste što hoće. I danas nemate fizički prostor gdje ćete smjestiti 2 milijuna knjiga. U razgovor sa rektorom Internacionalnog univerziteta, on je na neki način priznao da nemaju tu stručnu literaturu, ali je rekao da postoji elektronska literatura. Koliko je ona priznata u ovim okvirima visokog obrazovanja kao validna, dakle, ta... Zakon to ne poznaje, ali ja vas uvjeravam da je to možda i najblaži problem koji komisija konstatovala. Dakle, imamo i puno tu drugih stvari ozbiljnijih koji ćemo tražiti da se ispoštuje i danas u svijetu ovom informatike u kojem živimo, dakle, to je svima nama dostupno, međutim, procedure su takve da stručnu literaturu i fond te biblioteke, dakle oni imaju zaposleno tamo bibliotekara, ali njihova stručna literatura ne zadovoljava ni 20 dio potrebnog što bi trebalo da imaju.
Mnogo je spornih stvari unutar univerziteta. Tako, primjerice, škola za strane jezike i informatiku Poliglot koristi prostorije u kojima je smješten univerzitet. Nije ni čudno ako se zna da je škola Poliglota u vlasništvu jednog od osnivača univerziteta. Kurs završen u ovoj školi stranih jezika uzima se kao važeći i studenti automatski dobijaju ocjenu 7, a samo oni koji žele veću ocjenu u obavezi su polagati ispit. Mi koristimo praksi iskustva drugih. Dakle, studenti imaju nastave engleskog jezika, imamo vrsnog profesora engleskog jezika koji je vrlo, vrlo je zreo čovjek, jer je negdje i pred penziju. Dakle, imamo nastavu engleskog jezika, studenti svi idu na nastavu engleskog jezika. Oni studenti koji ne žele ili nisu za veću ocjenu, oni završavaju na ograničenoj ocjeni sa tim znanjem. Oni svi koji žele da idu ka većoj ocjeni, oni moraju dodatne provjere znanja kod predmetnog profesora koji im drži nastavu i na poliglotu. A oni koji imaju diplomu poliglota, jesu li položili ispit? Da, oni imaju tu položen ispit, oni polažu ispit. Ali ako se da zbog čega diploma poliglota baš? Čega, zbog čega? Zbog čega baš ta diploma? Pa ne mora biti poliglota, može biti bilo koja. Dakle, ona ako ode pa završi, ima fond znanja. Uz provjeru predmetnog profesora, on može bilo koju, ne mora to biti poliglot. Bitno da li je to dovoljna verifikacija znanja za engleski? Pa sve zavisi koji hoće, pa ste, vi sada možete... To je ocjena 7, je li tako? Tako je, da ne može biti preko 7. Na pitanje da li ovo može biti adekvatna verifikacija znanja, ministar Žuga odgovara. Ma ne, apsolutno. Ja sam kategoričan bio kada je u pitanju, znači znam da jedan od osnivača je vlasnik Poliglot škole, pošto je suosnivač Internacionalnog univerziteta u Goraždu, i kategoričan sam bio da iznajemljena prostorija aneksa gimnazije u Mješovitoj srednjoj školi Enver Pozdjerević ne može se koristiti za časove Poliglota, i to sam više puta skrenuo pažnju direktorici Mješovite srednje škole Enver Pozdjerević da oni imaju pravo koristiti aneks gimnazije, prostorije, učionice tamo samo za ono što je sklopljen ugovor, a to je za nastavu, za redovne i vanredne studente na ovom univerzitetu. Dakle, ni u kom slučaju Poliglot. Početkom godine, bar kada je riječ o visokom obrazovanju, javnost je uzburkala izjava dekanese Medicinskog fakulteta u Sarajevu, koja je naglasila da buduće ljekare školujemo na takozvanim divljim fakultetima. Između ostalog je rekla da je Republika Srpska zakonom zabranila osnivanje privatnih medicinskih fakulteta, međutim da je u federaciji osnivanje ovakvih fakulteta prepušteno kantonima. Nisam sigurna da li je počeo s radom fakultet u Konjicu, ali onaj u Goraždu već radi. Ne zove se medicinski, nego fakultet zdravstvene struke koji ima smjerove medicine, stomatologije i farmacije. Goražda nema klinički centar, nego kantonalnu bolnicu. To znači da kad studenti za 6 godina završe medicinu, a nisu imali priliku educirati se u ustanovama gdje mogu steći odgovarajuće vještine, naše društvo će imati ozbiljan problem. Nemam ništa protiv privatnih medicinskih fakulteta. U svijetu je to normalna pojava, ali tamo privatni fakulteti imaju privatne univerzitetske bolnice koji su njihova nastavna baza. Tu ne postoji sumnja u kvalitetan rad. Ova izjava, među ostalom, bila je povod za detaljnu analizu rada Internacionalnog univerziteta u Goraždu, koju je u prethodnih mjesec dana provodilo resorno kantonalno ministarstvo. Naime, u skladu sa članom 24 Zakona o visokom obrazovanju, ministarstvo je formiralo komisiju koja je u proteklih mjesec dana utvrdila uslove rada Internacionalnog univerziteta u Goraždu. Ovo što vidite je plastični skelet, i to je jedino što za sada od nastavno-naučnih pomagala imaju studenti opće medicine u Goraždu. Sa druge strane, studenti Medicinskog fakulteta u Foči anatomiju ljudskog tijela izučavaju na takozvanom plastiniranom ljudskom tijelu, a samo za ovo Medicinski fakultet izdvojio je 80.000 maraka. Za osnivanje Medicinskog fakulteta, i to jasno u Zakonu o visokom obrazovanju piše, neophodno je da grad ima klinički centar ili univerzitetsku bolnicu, no i to rektor Avdagić opovrgava. Je li uslov da bi se osnovao univerzitet, dakle, da postoji univerzitetska bolnica ili klinički centar? Nije uslov, pazite, vi ne morate imati ako imate uslov. Ako imate uslov, gdje ćete opraviti? Tamo gdje ne postoji klinički centar, ne može se osnivati Medicinski fakultet. Međutim, evo, oni su dostavili ne samo sa kliničkim centrom iz ovog zapisnika, mi i komisija je konstatovala da oni imaju taj ugovor i nama je on dostupan.
ali recimo oni imaju još neke ugovore sa nekim poliklinikama izvan kantona Sarajevo, međutim onda to nije univerzitet u Koraštu. Onda je to neki pokretni univerzitet, pokretni fakultet. Apsolutno, medicinski fakultet nijedan u svijetu ne može da postoji bez nastavne baze, a to su klinički centri, odnosno univerzitetske bolnice, koje također moraju da ispunjavaju određene uslove u pogledu nastavnog kadra, opreme i broja pacijenata. S pravom ste rekli da je opšta medicina vrlo zahtjevan fakultet. Ovo je trči privatni u Bosni i Hercegovini. Prema tome, ono što smo mi već... Koji su to uslovi koji se moraju ispuniti? Koji su uslovi? Pa trebate da imate sve ono što ste nastavnim planom i programom predvidjeli da date studenta. Da bi to mogli imati, dakle, vi morate da imate opremljene sale, dakle, vi morate da imate svu opremu potrebnu kako bi studente... Laboratorije. Sve kako bi studente... Jel imate vi? Pa mi smo sada druga, dakle, godina. Mi u treću godinu već, u treću godinu ulazimo sa tim uslovima, stvaramo sada te uslove, dakle, praviti sad petu godinu, bilo bi suludo sada ulagati kapital za petu godinu, jer je sve neizvjesno. Znači, pratit će se broj studenata koji je interes da dođu u Goraždu da studiraju. Tek u trećoj godini njima potrebno najviši broj ti vježbi i ti laboratorija koji one sad trenutno nemaju. I bili su razgovori neki da sa kantonalnom bolnicom i srednjom tehničkom školom, međutim, to je sve neadekvatno i ja ne želim da razvijam takav jedan univerzitet, ni da razgovaram na tu temu, da im nešto na štetu, ali na uštedu redovnih učenika srednjeg obrazovanja da mi tražimo, njima dajemo neku šansu. Oni su imali dosta pruženu ruku od ovog ministarstva, nisu to znali prepoznati, nisu znali cijeniti. Avdagić naglašava da postoji sporazum o nastavno-edukativnoj saradnji u oblasti praktične nastave sa Univerzitetsko-kliničkim centrom Sarajevo. Imamo potpisane ugovore i sporazume o saradnji sa kliničkim centrom, imamo sa poluklinikama. U Sarajevu. Mi smo tamo i našli ugovor sa kliničkim centrom gdje bi oni dozvolili. Međutim, u narednom periodu mi ćemo provjeriti validnost tog ugovora. Dakle, ja kao resorni ministar i otičujemo lično porazgovarati sa i upravnim odborom direktoricom kliničkog centra na temu da li je moguće, jer ja poznajem situaciju. Da bi oni praksu mogli da rade na kliničkom centru. Onda se postavlja samo po sebi pitanje zašto onda univerzitet i zašto taj fakultet u Goraždu medicinski ako oni praksu rade na kliničkom centru u Sarajevu. Bojim se da cijela ova priča o visokom obrazovanju je pretvorila se u jedan biznis i koji može da stvori problem svima nama i mislim da je pravo vrijeme da upravo razgovaramo sad o ovome, da vidimo je li to, ako nije da podvučemo crtu, ako jeste da vidimo šta ljudima možemo pomoći. Na poslani upit Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo o kakvom se ugovoru radi, dobili smo samo štur odgovor. Postoji sporazum o saradnji koji je potpisao bivši generalni direktor profesor dr. Žusmir Mesihović. Detalje sporazuma ne možemo iznijeti jer bi to bilo suprotno poslovnoj međusobnoj saradnji dok ga i sami detaljno ne proučimo. Iako Medicinski fakultet u Foči trenutno broji više od 1000 studenata, a broj profesora i saradnika koji učestvuju u nastavnom procesu prelazi 250, još uvijek po riječima dekana ovog fakulteta, imaju problem sa nastavnim kadrom. Problem kadra mi još nismo definitivno riješili. Vjerujte, u Foči radimo 23 godine. Rekao sam da je to jako dugotrajan proces i koji sa sobom nosi mnogo izazova. Jedan od njih je da se može vrlo lako ući u problem stvaranja kadra koji nije kvalitetan da bih formirao svoj vlastiti kadar. Pa iz tog razloga mi se još uvijek u velikom broju slučajeva oslanjamo na medicinske fakultete iz okruženja, to je Banja Luka, uglavnom dominantno Beograd, Niš, Novi Sad i Kragujevac. Najveći problem je nastavni kadar. Prostorni kapacitet se mogu obezbijeti kroz zgrade koje se mogu izgraditi, ali formiranje nastavnog kadra je zaista jako dugotrajan proces i to je problem svih medicinskih fakulteta koji počinju sa radom. Zakon je kod nas to jasno definisao, odnosno prednacrt zakona o visokom obrazovanju je definisao i rekao je da medicinski fakultet može da počne sa radom ako
na prvoj godini studija ima najmanje 2/3 nastavnika i saradnika u radnom odnosu sa punim radnim vremenom. A za svaku narednu godinu najmanje polovinu nastavnika sa potpisanom izjavom da će zasnovati radni odnos na medicinskom fakultetu. Na Internacionalnom univerzitetu vjeruju da školuju kvalitetne kadrove koji mogu biti konkurentni na tržištu rada. Da li postoji bojazan za neke naredne generacije koje dolaze, bar kada je riječ o medicinskom fakultetu? Ja ne vidim razloga za bojazan. Zašto je Goražde nije dio države BH koji može da odgovori na taj izazov? Zašto bi neka druga opština u okruženju dala odgovor i rekla da su kadri, a da mi to ne možemo? To je jedan izazov. U martu prošle godine univerzitet je tražio licencu za otvaranje isturenih odjeljenja u drugim BH gradovima, prije svega Konjicu, u kojem ovaj univerzitet nije dobio licencu za rad. Ministar Žuga odlučan je da od te priče neće biti ništa, barem dok on obnaša ministarsku funkciju. Te neke stvari, otvaranje dislociranih nastava po Konjicu, po Novom Pazaru, po Sarajevu, od Goražda, samo po sebi upitno i ne znam gdje će nas odvesti, i takvu jednu licencu ovaj ministar nije odobrio. I pored one licencije da se odmah otvori svih 6 godina medicini, i takvu licencu ovaj ministar nije odbio. I neće nikad odobriti, barem dok sam ja na ovoj poziciji. Na Internacionalnom univerzitetu u Goraždu značajan je broj studenata iz Turske, a da li su diplome priznate u ovoj zemlji, ministar Žuga kaže. Posljednji dopis i posljednji sastanak koji smo mi ovdje imali sa turskim konzulom, gdje smo razgovarali, gdje su oni zainteresovani za svoje građane, za svoje studente, svoje zemlje, gdje smo, uz moje prisustvo je prisustvo i, mogu da kažem, poslanik Sanel Mušević, koji je dolazi iz obrazovanja i delegat u Domu naroda, raz lakše komunikacije, s obzirom da on govori turski jezik, bili smo svi zajedno prisutni i oni jednostavno, turski konzul je bio zainteresovan i pitao, da tražio neke odgovore od nas, a isto tako smo mi tražili odgovore od njega zašto dolaze ti turski studenti, ako i on sam kaže da trenutno po ovom propisu sa privatnih fakulteta u Bosni i Hercegovini diplome u Turskoj nisu priznate. Međutim, veoma oni su već to više puta i najavljivali kao doći će do izmjene toga i to će biti priznate te sa sve one fakultete koje budu akreditovani, a naravno akreditacija je nešto što dolazi posle. I evo, razgovarali smo dugo i ja sam obećao nakon ovog zapisnika i nakon određenih poteza koje će ovo ministarstvo donijeti, da ćemo obaviti ponovo razgovor s turskim konzulom kako mu predočili ono što ima, što postoji na tom univerzitetu. Ministar obrazovanja Damir Žuga uvjeren je da će se status Internacionalnog univerziteta u Goraždu uskoro znati. Ja vas uvjeravam da ovo jest problem, mi dugo radimo na ovome, detaljno pristupamo svemi. Ja vas uvjeravam da ćemo mi ovo adekvatno riješiti, obostrano zadovoljstvo svih nas. Puno vas očekuje posla u 3. godini. Pa kako da ne, pazite. Hoćete li moći ispuniti? Ovo je, pa pazite, sam dragi Allah zna. Sada ja sam tamo gdje su moje mogućnosti. Konkretan potez ovog ministarstva mislim da će se desiti do kraja sljedećeg mjeseca. Dakle, mi tad planiramo prilike i tu tematsku sjednicu i mi ćemo do tada imati konkretne poteze kojim pravcem to vidimo, djelujemo i radimo. Sve je do ljudi na Internacionalnom univerzitetu. Sve je do njih. Oni moraju shvatiti da ako žele napraviti nešto, Internacionalni univerzitet moraju krenuti sa investicijama, moraju dati prvo nešto pa traži za uzrat nešto nazad. Nažalost, mnogi su vidjeli u visokom obrazovanju kao biznis, kao investiciju, i to je otprilike nešto što nas je i odvuklo u ovom smjeru da u Bosni i Hercegovini danas imamo 49 tih visokoobrazovnih ustanova, od čega je 20 univerziteta. A barem sad trenutno moj stav da ćemo djelovati u skladu članom 24 zakona o visokom obrazovanju, to jest da ćemo dati određen rok određenim fakultetima da se otklone nedostaci ukoliko u određenom tom roku ne ispune te uslove, znači mi ćemo prestupiti jednostavno oduzimanju licencije koje su on dobili 24. septembra 2014. godine. Prema riječima rektora Internacionalnog univerziteta u Goraždu Mehmeda Avdagića,
Na lokaciji iza mojih leđa u ovoj godini trebala bi početi, ali i završiti izgradnja zgrade Internacionalnog univerziteta u Goraždu. Ukoliko se ova višemilionska investicija ostvari, ne treba sumnjati da će priča o Internacionalnom univerzitetu u Goraždu na kraju ipak biti uspješna.